Tradicionalna jagodinska manifestacija Muzička jesen i ove godine imaće bogat i raznovrstan program koji je nedavno počeo Rock Clan festivalom. Odabrani repertoar nastavlja se tokom naredne sedmice veoma zanimljivim sadržajima. Mi smo ušli u četvrtu deceniju postojanja Muzičke jeseni i trudimo se da svake godine stvarno prilagodimo programe za ljubitelje svih žanrova. Krenuli smo Muzičku jesen sa Rock Clan festivalom koji tradicionalno eto radimo već 5 godina zaredom. Sada utorak 16. oktobra imamo koncert nacionalnog ansambla Kolo. 70 godina jubileja slave ove godine od kako ih je Olga Skovran osnovala i svako ko uopšte se bavi očuvanjem tradicije i našeg kulturno-istorijskog nasljeđa zna šta nacionalni ansambl Kolo znači. Nakon Kola imamo koncert velike pop zvezde Kaliopi koja nam gostuje 21. oktobra i polagano nastavljamo sa Muzičkom jeseni dalje. Organizator Muzičke jeseni je Kulturni centar, generalni pokrovitelj Skupština grada Jagodine.